Kao i svake godine, gospodine direktore, ulazite u novu godinu sa vrlo ambicioznim planovima u cilju promocija i promocije pirotskih vrednosti, tako da verujem da i ove godine. Pa evo na početku odmah da kažemo jedan sažetak vaših planova, ono što je najvažnije za predstojeću godinu. Pa dobro, evo, završili smo 2016. godinu, tu negde u krajem decembra na sednici smo usvojili plan i program sa finansijskim planom za narednu godinu, odnosno za 2017. godinu i već početkom januara krećemo sa aktivnostima. Ono što je prioritet, ono što je neki najveći događaj i dešavanje i kod nas u organizaciji i ono što je vezano za grad i bitno za grad jeste svakako sajam Pirotske peglane kobasice. Najviše vremena potrošimo još u pripremama u novembru i decembru i u januaru mesecu oko kompletne pripreme samog događaja, tako da, kažem, to su neke aktivnosti koje idu u januaru. Nakon toga, čim se završi sajam Pirotske peglane kobasice, već u februaru kreću one neke naše najznačajnije aktivnosti, a vezane su za učešće na sajmovima. U februaru su, obično krajem februara, konkretno od 13. do 15. je prvi međunarodni sajam turizma u Sofiji, za nas jako bitan i značajan. Nakon toga, odmah od 23. do 26. februara dolazi međunarodni sajam turizma u Beogradu, koji je na neki način i najveći sajam te vrste u regionu, odnosno na Balkanu. Tako da mi, kažem, godinama učestvujemo konstantno, trudimo se za kompletnu našu turističku ponudu i sve ono što se dešavalo ili će se dešavati u 2017. godini, posebno ono što je vezano za manifestacije, prezentujemo na sajmovima i iskreno se vide efekti svih tih naših sajmova. Jer ukoliko vas nema na nekim bitnim sajmovima i dešavanjima, pogotovo ova dva međunarodna sajma početkom godine, kada kreće najava i sezoni i svega ostalog, bukvalno vas nema ni na turističkoj mapi Srbije. Tako da trudimo se, kažem, posebno za Beogradski sajam turizma koji je stvarno najveći, da nekako uvijek budemo inovativni i da imamo neka nova rešenja, neke nove ponude, tako da će u fokusu našeg narednog sajma turizma u Beogradu biti prezentacija, odnosno promocija pre svega Planinarskog doma Dojkinci, najava novih manifestacija, festival Sirikička valja i svih onih koji će se dešavati u 2017. godini, ali i promocija Kamenog sela Gostuša, uređenje nekih izletišta i staza, imamo neki outdoor event, takozvana trka na otvorenom na prostoru specijalnog rezervata prirode Jerma i niz aktivnosti koje se podudaraju sa vašim pitanjima, to je uređenje i vrela, uređenje dagbanice, uređenje kompletno od Sukova do Trskih Odorovca specijalnog rezervata prirode Jerma. Mislim da tu nismo nešto posebno radili minulih godina i da nam je plan ove godine da malo više s aktivnostima krenemo u sređivanju Jerme i izletište odmaralište i ostalo. Tako da imam odličnu saradnju sa upravnicima specijalnog rezervata prirode i da li ćemo i preko javnih radova iz našeg budžeta i sa partnerima, ali to su aktivnosti što se tiču tih nekih terenskih dešavanja tokom naredne godine. Manifestacije i festivali koji idu takođe, festival vina u selu Izvor, Jagnjada, zatim festival staroplaninskih jela sa dodatkom, bit će dan i gljiva u sklopu festivala staroplaninskih jela. U septembru dolazi festival Sirikačka valja, tako da što se tog dela tiče, tu ćemo najveći deo aktivnosti usmeriti u 2017. godini. Niz drugih aktivnosti koje se tiču možda nekih naših konkursa kod Ministarstva turizma, imamo dosta projekata koji bi trebalo da se realizuju. Ja bih volio u 2017. i vidjet ćemo, ako ne može, čekat ćemo neku narednu godinu, ali trebalo bi obeležiti Park prirode Stara planina kompletnom signalizacijom, treba obeležiti turističkom signalizacijom i područje grada Pirota. Nama su potrebne prostorije, odnosno proširenje, imamo projekat proširenje i formiranje infocentra turističke organizacije Pirot, odnosno proširenje portalom ispred postojećih kancelarija, tako da otprilike su to neke stvari koje će se dešavati i niz drugih sajmova i manifestacija na kojima ćemo učestvovati. Od maja će krenuti sezona korišćenja vouchera za besplatno letovanje u Srbiji, nama kreće sezona seoskog turizma od maja do oktobra, tako da otprilike su to neke aktivnosti koje će biti u 2017. godini.